Brisel čekaju teška vremena jer predsjednik SAD-a Donald Trump menja ustaljena pravila globalne trgovine, obustavlja finansiranje Ukrajini i zatvara Američku agenciju za međunarodni razvoj, USAID, a neće podržati ni rodno ludilo ilegalne migracije, izjavio je mađarski premijer Viktor Orban. Donald Trump je već okrenuo svet na glavačke, preduzevši nekoliko mera za 14 dana. U Americi kraj rodnom ludilu, finansiranju Sorosovih globalističkih organizacija, ilegalnim migracijama, podršci sukoba u Ukrajini. Kraj svemu što su briselske birokrate pokušavale da nam nametnu proteklih godina, napisao je Orban na društvenim mrežama. Premijer je ocenio da sada možemo da se oprostimo od ranije poznatih pravila svetske trgovine, jer će Trump štititi američke interese čak i protiv Evrope. Tako da su pred Evropskom unijom teški meseci, kao i briselske birokrate. Svi u Briselu vide kako se tornado Trump približava, ali većina i dalje misli da će se izvući. Neće, zaključio je Orban. Prenosi portal alo.rs.